Čerić. Da. Arnautović. Da. Jaska. Da. Palo. Ovdje. Kopak. Da. Duran. Da. Muslić. Ovdje. Rovčan. Šabanović. Ovdje. Ova smjena je slobodna komandire. Zapovjed direktora komandanta profesionalne vatrogasne brigade broj 0193. Dežurni ističe, dispečarskog centra Šejić Rešija. Dežurni telefonista Češko Emi. Dežurni jedinci u brigadi prvi vod. Komandir dežurni jedinci je centar Štajlja. Vatrogasna brigada. Nije hitna, hitna vam je 1, 2, 4. Živjeli. Dobro, 129. Vatrogasna brigada. Dobro, Vatrogasna brigada, policija vam je 1, 2, 2. Evo na čemu prijatelju. Ukratko ćemo najvažnije po tačkama dnevnog reda. Reci mi izvještaj u dispečerskom centru o sedmični zadnji koliko su imali intervencija. Profesionalna vatrogasna brigada kantona Sarajevo u protekloj sedmici intervenisa ukupno 62 puta. Od toga centar 23 puta, Stul 12, Ogoša 6, Hadžići 4. Bravo, bravo, ulazite. Idemo sa prvog sprata, ulazak na drugi sprat. Tako je, odlično, momci. Ovako, momci, kod ovih vježbi, znači simulacija požara prvog i drugog sprata, najvažnije, najbitnije, sačuvati sebe, da se ne povrijedimo.
Mi jesmo profesionalci, ali ipak moramo misliti, moramo paziti na sebe. U ovim slučajima, kod simulacije požara, najopasniji je rad sa kukačama. Znači, najopasniji je rad sa kukačama. I molim vas, i u budući, pripazite, čuvajte sebe, a normalno čuvajte i obraz vatrogastva. Ja vam čestitam, vježba je bila ekstra. Hvala. Vatrogasna brigada? Nije, gospod. Nije, gospod. Ne. Profesionalna vatrogasna brigada. 1, 2, 3, ja i tamo. 1, 2, 4. Nema na čemu prijatno. Thank you.
pravcu, sad samo ćemo se kupiti, ono i dalje da otvorimo ono provozimo, da vidimo što lušao kroz instalaciju vozio. Pa da završimo što je.
ovi pravi putje prema dole prema putima. A već što je pitanje? Ona je tako. Ja, to je znači tu. Aha. A stali policija to, ja? Jer ona je prvi semafor pa desno. 104, javi se. Pripremite na prtnjaču vode, doći će dole Duran Hamer. Dobio se ba neko dozvoć. Ne vezim, si ištim ovdje. Ne možete dirati. Ne možete više ništa dirati. Jo! Ha? Šta je? Kada je aparat? Kada je aparat? Neće trebati pomoć, pod kontrolom je, znači požar je lokalno. Thank you.
vatrogasna brigada. Žao mi, gospođo, ovo je profesionalna vatrogasna brigada kantona Sarajevo. Nije, hitamo mi 1, 2, 4. Ništa, prijatno.